Povodom 29. septembra, dana oslobođenja opštine Derventa, na centralnom spomen obilježju služen je parastos poginulim borcima Vojske Republike Srpske, a vijence su položili načelnik opštine Milorad Simić, potpredsjednik Skupštine opštine Slavko Tomaš, predstavnici boračke organizacije opštine Derventa, udruženja proizašla iz odbrambeno-otadžbinskog rata i delegacije političkih partija. Iz boračke organizacije podsjećaju da je 29. septembar dan kada je oslobođena cijela teritorija ove opštine. Od 4. jula do 29. septembra smo imali, znači kad smo oslobodili uži dio grada, onda smo imali teške borbe. Imali smo obodni kanal prema Brodu, na našu sreću, tada pukovnik Lista komandovao taktičkom grupom 3 i u to vrijeme negdje krenula i operacija Koridor. Tako da smo uz pomoć krajiških jedinica, i ja bih posebno istako, recimo 11. Dubičku brigadu koja je bila u pomoć probijanjem obodnog kanala, oslobađanjem Broda, praktično tada je oslobođena teritorija opštine Derventa. Opština Derventa je u cijelosti oslobođena borbama oko obodnog kanala u Lužanima prema Brodu i prelaskom na Bijelo brdo, gdje su vođene najteže borbe, kaže učesnik odbrambeno-otadžbinskog rata Mladen Crnić, i dodaje da je to bio uvod u oslobođenje Broda. Učestvovao sam od prvoga dana pa do samoga kraja. Najteže borbe su bile na našem Derventskom ovdje ratištu. Naša jedinica, drugi bataljon je bio na potezu pravca do obodnog kanala. Kad smo došli do obodnog kanala, naš bataljon je prebačen na pravac Bijelo brdo. Samim prelaskom na pravcu Bijeloga brda, tu se vođene teške i žestoke bitke. Imali smo normalnih gubitaka i ranjen, tu sam prvi put ranjen. Načelnik opštine Milorad Simić kaže da je ovo istovremeno i svečarski dan za opštinu, ali sa tugom i sjećanjem u srcu za 608 nastradalih boraca sa opštine Derventa i oko 2000 lakše i teže ranjenih. Simić je u Centru za kulturu organizovao prijem za sve zvanice, gdje je istakao i da se dostojanstveno obilježava i 4. jul, kada je oslobođeno administrativno sjedište opštine. Mi imamo i 4. juli i to smo svečarski obilježili. To je dan kad je Republika Srpska uspostavljena u Derventi. A današnji dan je, kad je i posljednji pedalj opštine Derventa bio pod kontrolom Vojske Republike Srpske. Ako nešto radimo dobro, to je da činimo u Derventi sve napore, da se odužimo svim tim ljudima, i ako sam iole u tome doprinio, ja sam sretan čovjek. Tu naknadu, to vratiti mrtve ljude je nemoguće. Njihovim porodicama nikad dovoljno utjehe. Ali radeći, voleći Derventu i gradeći, evo, to je najmanje što možemo uraditi, i ja to zdušno činim. Obilježavanju dana oslobođenja prisustvovali su i narodni poslanici iz Dervente Igor Žunić, Vesna Jungić i Nade Planinčević.